Rusija proizvodi artiljerijske granate tri puta brže i najmanje četiri puta jeftinije od zapadnih saveznika Ukrajine. Komandant estonske vojske ocenio je da je NATO potcenio resurse kojima Rusija raspolaže. Rusija će do kraja ove godine proizvesti skoro 4,5 miliona komada artiljerijske municije, dok će SAD i Evropska unija zajedno proizvesti oko 1,3 miliona, pokazuje studija konsultantske kuće Bain & Company, koju je prvi preneo Sky News. Prosečna cena artiljerijske municije kalibra 155 mm granate, koje najčešće koriste članice NATO-a, iznosi oko 4000 dolara po komadu. Poređenje radi, Rusija proizvodi granate od 152 mm za svoje oružane snage po ceni od oko 1000 dolara. Nemački ministar odbrane Boris Pistorius nedavno je upozorio da Rusija već proizvodi više naoružanja i vojne opreme nego što joj je potrebno za rat protiv Ukrajine i da ubrzano puni svoja skladišta oružjem. Komandant odbrambenih snaga Estonije Martin Herem je u intervju za Bloomberg početkom godine ocenio da je NATO potcenio resurse i kadrove kojima Rusija raspolaže. Herem je upozorio da bi Rusija mogla biti u poziciji da se upusti u agresiju manjih razmera protiv zemalja NATO-a ako se njeni resursi više ne koriste u Ukrajini. Vojni stručnjaci sve češće ističu da bi proizvodne linije mogle na kraju da odluče o ishodu rata u Ukrajini. Pored obimne domaće proizvodnje, Rusija uvozi i municiju i opremu iz Severne Koreje, Kine i Irana.